Rusija snizila prag za nuklearni napad. Bela kuća nije iznenađena objavom Rusije da će ažurirati svoju nuklearnu doktrinu i ne planira prilagođavanje sopstvene nuklearne strategije kao odgovor. Saopštila je danas nakon što je ruski predsjednik Vladimir Putin promijenio nuklearnu doktrinu Rusije. Kao što smo rekli ranije ovog mjeseca, nismo iznenađeni objavom Rusije da će ažurirati svoju nuklearnu doktrinu. Rusija je nedeljama signalizirala svoju namjeru da izvrši to ažuriranje, saopštio je Savjet za nacionalnu bezbednost Bele kuće. Ruski predsjednik Vladimir Putin snizio je prag za nuklearni napad kao odgovor na širi spektar konvencionalnih napada, a Moskva je saopštila da je Ukrajina izvršila napad duboko unutar Rusije američkim ATAMS raketama. Jedan ukrajinski i američki zvaničnik potvrdili su za Reuters da je napad izvršen. Ne primećujući promjene u nuklearnom stavu Rusije, nismo vidjeli razlog da prilagodimo našu nuklearnu strategiju ili doktrinu kao odgovor na današnje izjave Rusije, navedeno je u saopštenju. Još se ističe da upotreba severnokorejskih trupa u Ukrajini predstavlja značajnu eskalaciju, ažurirana ruska nuklearna doktrina, koja uspostavlja okvir za uslove pod kojima bi Putin mogao da naredi napad iz najvećeg nuklearnog arsenala na svetu. Odobrena je u utorak prema objavljenom dekretu. Doktrina navodi da bi svaki napad od strane nenuklearne sile, uz podršku nuklearne sile, bio smatran zajedničkim napadom, kao i da bi svaki napad od strane jednog člana vojnog saveza bio smatran napadom cele alijanse. Rusija već mjesecima upozorava Zapad da će smatrati članice NATO direktno umešanim u rat u Ukrajini ako Washington dozvoli Ukrajini da koristi američke, britanske i francuske rakete za udare duboko u Rusiju. Saopštenje Bele kuće nazvalo je takvu retoriku neodgovornom. Rusko ministarstvo odbrane izjavilo je da je Ukrajina pogodila rusku oblast Brijansk sa 6 raketa, pri čemu su sistemi protivvazdušne odbrane presreli 5 i oštetili jednu. Prenosi Informer.